Kao zbog obilnih kiša u srednjoj i istočnoj Europi, a najgore tek dolazi. Ciklona Boris poharala je Poljsku, Češku, Austriju i Rumunjsku, u kojoj su 4 osobe izgubile život. Gdje još prijeti ovaj vremenski poremećaj? U izvještaju Andrijane Čičak-Božić. A bez koje će ne vate ići? Potresne slike evakuacije u istočnoj Rumunjskoj. Voda je na nekim dijelovima stigla do krovova kuća. Očajni ljudi sklonili su se na tavane. Olujna kiša odnijela je živote najmanje 4 uglavnom starijih stanovnika okruga Galati, koji graniči s Moldavijom. Mnogi su ostali zarobljeni. Oko 700 vojnika poslano je u pomoć, a dignut je i helikopter. Hrvatski državljani u Rumunjskoj nisu tražili pomoć. Oko 5000 kućanstava je pogođeno, 160 osoba je evakuirano. Nitko od hrvatskih državljana se do ovog trenutka nije obratio veleposlanstvu. Utjecaj ciklone Boris tek će se osjetiti idućih dana. Kiše ne prestaju padati diljem Češke. Uspuštecke dveze, všechno co se dá, 97 barák dolů, 2010 vody po koleno. U 24 sata palo je gotovo 200 litara kiše po četvornom metru. Na sjeveru Češke više od 60.000 domova ostalo je bez struje, otkazani su vlakovi, ceste su poplavljene, evakuirana je bolnica u Brnu. My jsme v očekávání toho nejhoršího, připravujeme se na to nejhorší, abychom byli milé překvapení. Pogoršava se situace u Polskoj. Rijeke su se počele izljevati iz korita na jugozapadu zemlje. I to, co se děje v Čechách, stany vod tam, opadów ma kluczowe znaczenie dla tego, co się kilka godzin później dzieje po polskiej stronie. Količina padalina već je premašila rekordne razine od 1997. kada je bila milenijska poplava s velikom štetom. Vatrogasci su primili stotine poziva u pomoć. Mnogi su evakuirani. Odryw, prawie 50 miejscach ogłoszone zostały stany ostrzegawcze bądź alarmowe. Myślę, że podobnie będzie na Ślęzie i to także tutaj na terenie Wrocławia. To jest tylko kwestią czasu, ale to ciągle wszystko jest pod kontrolą. U Austrii strachują od odrona. Predviđaju sljedeća 2 dana gotovo 400 litara kiše po četvornom metru. Dann werden die Flüsse und Bäche sicher anschwellen und vor allem wird es die kleinen Gewässer auch betreffen, die dann ganz schön heraustreten werden in einer Dimension, die man sicher seit Jahrzehnten nicht gekannt hat. U Austrije pao i snijeg u Alpama. Prisililo je to farmere da spuste svoj stada s planinskih pašnjaka, a goveda su ostala uskraćena za kasnu ljetnu pašu.